Oblačno sa kišom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura iznosila je 8 stepeni, tokom dana do 16. Povetarac sa severa duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1009 milibara. I sutra oblačno i kišovito u našem gradu. Jutarnja temperatura biće 9, najviša dnevna 16 stepeni. Povetarac sa istoka duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1011 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu nestabilno vreme. U utorak oblačno i kišovito, a od srede do subote promenljiva oblačnost sa mestimičnom kišom koja će padati u sredu i četvrtak. Jutarnje temperature vazduha kretaće se od 6 do 9 stepeni, a maksimalne dnevne od 16 u utorak i četvrtak do 18 stepeni u subotu. Očekivane biometeorološke prilike mogu doprineti pogoršanju tegoba kod reumatičara i psihički obolelih osoba. Poseban oprez se savjetuje osobama sa varijabilnim krvnim pritiskom. Kod zdravih osoba su mogući umor i neraspoloženje.